Saopštenje za javnost Srpske radikalne stranke. U njemu se kaže, ususret redovnom decembarskom zasedanju na kojem će se razmatrati izveštaj predsjednika Haškog tribunala Teodora Merona i glavnog tužioca Serža Bramerca, Komitet za odbranu Vojislava Šešelja uputio je Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija zahtev za kontrolu delovanja Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju u procesu protiv profesora dr. Vojislava Šešelja. U pismu je naglašeno da je Haški tribunal na najgrublji mogući način u toku postupka kršio osnovna ljudska i procesna prava predsjednika Srpske radikalne stranke, da je on bez valjanog pravnog osnova u pritvoru već 11 godina i da mu još nije izrečena ni prvostepena presuda, što je presedan u međunarodnom pravu. Na današnjoj konferenciji za novinare zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke i član Komiteta za odbranu Vojislava Šešelja, Nemanja Šarović, je naglasio da je neophodno da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija hitno reaguje kao kontrolni i nadređeni organ nad radom Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju nakon skoro 11 godina kršenja ljudskih prava Vojislava Šešelja. Komitet za odbranu očekuje, rekao je Šarović, da će Savet bezbednosti reagovati i zatražio hitno i neodložno poništavanje postupka i puštanje na slobodu predsjednika srpskih radikala.